إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nakon zahvala uzvišenom Allahu Đelešanu i salavate salama na njegova poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kaže: Allah nam je pomogao da dođemo na ovo mjesto da bismo otpočeli jedno veliko djelo, a to je iščitavanje i komentar Buharijevog Sahiha. Za mene lično, za svakog muslimana, komentarisati, slušati komentar Buharijevog Sahiha veliki je događaj. Zaista. Ako Imam Tirmizi kaže za svoju zbirku hadisa, ko ima ovu moju zbirku kao da je u njegovoj kući poslanik koji govori, Imam Tirmizi kaže to na početku svoje zbirke, a znamo da Tirmizijeva zbirka je drugostepena u odnosu na Buharijevu zbirku, onda možemo vidjeti kolika je vrijednost Buharijeve zbirke u čovjekovoj kući i u čovjekovom životu. Nema nimalo sumnje da je Buharijeva zbirka knjiga koja je doživjela najviše komentara u historiji Islama, nakon tefsira, naravno, Kur'ana. Imao sam priliku kao student gledati knjigu koju je napisao jedan učenjak, gdje je samo uvrstio komentare i autore tih komentara, što ima pisanih u smislu rukopisa i uštampanih. Vjerujte mi, knjiga je bila debljava 500 stranica. Zaboravio sam u svojim zabilješkama tamo tačan broj tih komentara, ali preko 500 stranica samo komentara te zbirke. To znači da je ta zbirka, Buharijeva zbirka, nešto što je, ima poseban zaista položaj u Islamu. To je stav svih učenjaka, to je konsenzus učenjaka Ahle Sunneta i Džemata, čak i većine novotarskih skupina. Svi Buharijevu zbirku priznaju osim Šija. Znači, jedini su Šijiti ti koji ne priznaju zbirku, ne priznaju naše hadise uopće, a samim tim i Buharijevu zbirku, a sve ostale čak i novotarske skupine, što bi rekao, skidaju kapu pred Buharijevom zbirkom. Adet je, običaj, pogotovo u našem slučaju ovdje, kad većina vas nije se doticala sa hadijskom naukom, da prije iščitavanja samih hadisa upoznamo se sa hadijskom naukom. Je li to u redu? Znači, upoznat ćemo se kratke definicije sasvim da vi vidite šta je to hadis. A ovdje to kod nas je jako važno. Zašto? Imam kod sebe, kod kući, jednu doktorsku disertaciju koja je rađena 99. godine na temu hadijske nauka i njeno očuvanje do, ne znam, od dolaska Osmanlija na ove prostore do 20. vijeka. I čovjek je radio anketu u Sarajevu. I između ostalog bilo je pitanje, to je takozvano terensko istraživanje koje obično bude u tim radovima,
I između ostalog bilo je pitanje šta je to sunnet. Preko 90% ispitanika muslimana u Sarajevu odgovorilo je pogrešno. Dosta njih je odgovorilo sa ne znam, a oko 70 i nešto posto govorilo da je to obrezivanje. Sunnet. Da je obrezivanje. Jeste čuli za to? Zato ćemo mi uz Allahovu pomoć danas upoznati se sa osnovnim pojmovima u hadijskoj nauci. Je li to u redu? Dobro. Šta je to hadis? Kad ja kažem hadis, kaže se u hadisu. Što mislim pod tim? Ovako učenjaci definiraju hadis. Hadis je svaka izreka u vezi s poslanikom, svejedno bio njegov govor, postupak, prečutno odobravanje ili opis, karakterni ili fizički. Osobine mogu biti karakterne, kao da se kaže bio plemenit. Ili fizički, kao da se kaže bio je osrednji rast. To je znači hadis. To isto važi i za sunnet u opštem smislu. Šta je sunnet? Sve ovo isto. Hadis i sunnet su sinonimi u tom širem smislu. Postoji sunnet u fikhu, u fikskom smislu, a to je ono što nije obavezno, to su, mi ne govorimo o tome. Mi govorimo o sunnetu, odnosno hadisu, kao znači svemu onome što je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od riječi, dijela, prečutnih odobravanja i osobina. Dobro. Šta je haber? Jeste čuo nekad za izraz haber? Koristi se haber izraz i kaže se nekad, recimo, došlo je u haberu, rečeno je u haberu i tako dalje. Haber je isto što i hadis, samo što obuhvata izreke ashaba i tabina. Navešću vam jedan primjer. Znači, imamo četiri vrste hadisa. Je li tako? To su poslanikove izreke, poslanikovi postupci, zatim imamo prečutna odobravanja poslanika i osobine. Primjer za poslanikove riječi je prvi hadis u Buharijevoj zbirci. Innama al-a'malu binnijat. Djela se vrednuju prema namjerama. Dobro. Primjer za poslaniku postupak. Kaže Aisha radijallahu anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije spavanja, ako bi bio džunup, oprao spolni organ i abdestio se kao za namaz. Znači, Aisha radijallahu anha kaže da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije spavanja, ako bi bio džunup, oprao spolni organ i abdestio se kao za namaz. Znači ovdje mi nemamo poslanikovih riječi. Ovo su Aishine riječi. Ali zašto da mi zovemo hadisom? Ha? Zato što se u njemu prenosi postupak poslanika sa sebe. I to je hadis i ne kažemo da je izreka sahaba. Jel osjetite tu razliku? Primjer prečutnog odobravanja. Ima više primjera. Jedan od tih primjera je to što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako prenosi na Abdullah ibn Abbas, sjedio za sofrom na kojem se jeo pustinski guštir, bodljorepi guštir zvuka. Kada? On je dozvoljen jesti. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ga htio jesti, a drugi su oko njega jeli. Pa su ga pitali Allahov poslanče, je li zato što je zabranjen, rekao je ne, nego zato što nije uobičajen u mom narodu, nisam navikao da ga jedem. I oni su jeli, a poslanik im ništa na to nije rekao. To je šta? Prečutno odobravanje. Također je za ono. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio Bilala kako da prouči ezan. I kada je bio sabah, Bilal dodao sebe, a salatu hajru minan naum. Bolje je klanjati nego spavati. To je Bilal dodao. Poslanik čuo,
Je li šta rekao? Nije. Znači, prijećutno je to odobrio, to je postalo sunnet. Što se tiče osobina, primjer zato je hadis Enesa ibn Malika radijallahu anhu, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio stasit, nije bio ni visok, ani nizak, lijepo građenog tijela, kosa nije bila kovrđala, a nije bila ni opuštena, znači imao je valovitu kosu, ali ne kovrđalu. Bio je svijetli puti kada bi išao kao da se liva. Znači, vizuje noge visoko. Sallallahu alejhi ve sellem. To je hadis. I zato ćemo mi u Buharijevoj zbirci i u drugim zbirkama naći sve četiri ove vrste hadisa. Imamo poslanikove izreke, gdje se kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imamo poslanikove postupke koje nam ashabi prenose, postupio je tako, uradio je ovako i tako dalje. Imamo također poslanikova prečutna odobravanja, što je također sunnet, a to nas dovodi do jednog drugog fenomena, a to je da pitanje adeta, da li se šerijat upliče u adeta ili ne, o tome ćemo posebno govoriti. I imamo ove osobine, naravno, one su prenesene jako, jako puno. Sljedeća tema koja nas interesuje. Hoćemo da definišemo nauku koja se bavi hadisom. Znači, šta je to hadijska nauka? U hadisu imamo dvije stvari. Imamo u hadisu dvije stvari. To je hadis i to je cilj nama. Imamo pomoćnu nauku koja se zove ulumul hadis. Hadijske nauke, kao što imamo ulumul Kur'an, kur'anske nauke. I neki ga zovu mustelahul hadis i tako dalje i tako dalje. Ova nauka, ulumul hadis, jedini smo umet na zemaljskoj kugli koji ima nauku posebnu da se bavi izrekama svojih poslanika, svog poslanika. Nijedan drugi narod, nijedan drugi umet, računajući i jevreje i kršćane, nemaju nauku koja se bavi izrekama njihovih poslanika. Jedini smo, znači, umet koji imamo jasno preciziranu nauku, kriterije na osnovu kojih prihvatamo, odnosno ne prihvatamo poslanikove izreke. I tačno možemo odrediti šta je rekao, a šta nije. Definicija. Šta je to? Hadijske nauke su nauke koje nas dovode do spoznaje pravila na temelju kojih utvrđujemo stanje predaje i prenosioca. Predaje šta? I prenosioca. Postoji i druga definicija koja je također slična. Ona glasi da je to nauka koja proučava pravila na osnovu kojih prepoznajemo stanje lanca prenosilaca i teksta hadisa. Znači, to je praktično slično. Na osnovu ovoga mi smo vidjeli da u hadisu imamo sened i imamo nešto što se zove metun, to je tekst hadisa. Sened, to su ljudi. I zabavčite ovo. Svaki sened, poseban sened, je poseban hadis. Makar tekst bio isti ili sličan. Znači, ako imamo jedan tekst i taj tekst imamo za njega pet lanaca prenosilaca, to je pet hadisa. I zato mi imamo svega tekstova i Sahih i Hasan i malo blažeg Daifa imamo oko 40.000. A tamo kaže, zna 100.000 hadisa, zna 200.000 hadisa, zna 1.000.000 hadisa. Kako to? Zato što je kod muhadisa svaki tekst, svaki sened hadisa. Znači, jedan tekst ima pet seneda, to je pet hadisa.
E sad vidjeli ste da mi kad tražimo ovdje, tražimo senet, prvo se traži lanac prenosilaca. Ovo lako fajde radi za vas. Lanac prenosilaca se računa od autora knjige. Kad istražujemo lanac prenosilaca, recimo Buhari je autor, počnemo od njega, ne počnemo od poslanika Rozna. Idemo od Buharija, pa od koga je on uzeo, pa od koga je on uzeo, pa od koga je on uzeo, dok ne dođe se do poslanika Rozna. Znači, od autora knjige, zbirke koju imamo, tako. Zašto je Buharijeva zbirka toliko važna, toliko bitna i toliko zastupljena u ovom umetu? Zato što Buhari ima najvjerodostojnije senede, ima najčišće tekstove. Zato što Imam Buhari ima najčišće senede, u smislu da je odabirao najjače ljude, i zato kažu učenjaci, kada Imam Buhari naime napisao u svoj sahih, predučio ga je u lemi svoga vremena, među njima je bio Imam Ahmed, bili su i drugi veliki imami hadisa, i složili su se oko svih hadisa osim četiri. A kažu učenjaci, i tu je ispravno mišljenje Imama Buharija, ta četiri hadisa. Ali eto, četiri su bila sporna. Znači, zamislite, od praktično skoro 5000 hadisa, 4700 i nešto hadisa, samo četiri da budu sporna, i opet po mišljenju većine i mnogih Buhariju mislim, čak i da nisu ta četiri ispravna, nema veze. To govori o veličini čovjeka, zašto je to rađeno. E sad mi to slušajte dobro, sad ću vam dati jednu najvažniju temu u hadijskoj nauci. Da imate samo uvida, šteta bi bilo čitati Buhariju, da imate uvida o tome. Da osjetite slast Buharijevog sahiha. Slušajte, mi hadis dijelimo na dva načina. Znači, sve hadise, bez obzira na sve. Po načinu dolaska do nas, po prihvatljivosti. To su dva načina na koje učenjaci dijele hadis. Način dolaska. Šta to znači? Učenjaci dijele hadise po načinu dolaska na dva dijela. To su mutevatir i ahad. Šta je to mutevatir hadis? Znači, mutevatir hadis je hadis koji prenosi grupa za koju nije moguće da se složi i da slaže. Nije moguće da se slože. Recimo, drugo, ako prenosi grupa 10 ljudi, ali oni su ekipa. Zna se da su ekipa i postoji mogućnost da se dogovore da to ne. Nego ta grupa treba da bude takva da je nemoguće. Jednostavno nisu se sreli uopšte. Recimo. Nemoguće da su se složili u cijelom senetu. Zato mi, recimo, ako imamo grupu u prvom dijelu, pa imamo jednog u drugom, to odmah nije mutevatir, to spada u ahad hadis. Mora biti u svakom dijelu seneda i da se oslanio na čulo. Šta znači čulo? Znači, kažu, vidjeli smo. A ne priča se. Ako kažu priča se ili rečeno je, to ne može biti mutevatir. Zato što to ne oslanja se da su oni bili prisutni događaji. Razumijete me to? Mora se oslanjati čulo, sluha ili vide. To je mutevatir. E sad, naravno, učenjaci mutevatir dijeli na dvije vrste. Mutevatir lafzi, to je tekstualni. I mutevatir manevi, po značenju. Što je to tekstualni? Znači, tekst od poslanika sa nasrednjem prenijela je grupa ljudi, od grupe ljudi, nemoguće je da su se složili na da slažu, a ostane se na čulo vida, odnosno sluha. Primjer za ovaj tekstualni mutevatir je hadis koji je zabilježen i u Buhari i u Muslimu, a to je men kezeba alejje muteammiden feljeta bavu'a maq'adehu minan nar. Ko na mene slaže namjerno, neka sebi pripremi mjesto u vatri. Kaže ulema, taj hadis je prenijelo
ogroman broj ashaba, pa ogroman broj tabina, gdje nisu bili svi da se mogu složiti i tako dalje. Svi kažu čuli smo, tako da je to mutevatir lafzi. Tekstualno tako je prenesen s koljena na koljeno. A ovog manavi, njega ima jako puno. Naprimjer, primjer za to je, kako kaže Ibn Hadžar u Fethul Bariju, hadisi koji govore o iskrenosti u djelima. Znači, ima toliko hadisa o iskrenosti, u svakom ibadetu je potencirao poslanika sebe iskrenost, da kaže Ibn Hadžar, hadisi o iskrenosti u djelima su mutavatir manavi. Znači, ovo je po značenju mutavatir. Ili recimo, dova prilika dizanja ruku kad se uči dova. Dizanje ruku kad se uči dova je u toliko hadisa preneseno, toliko ashaba, pa tabine, tako da je to šta mutevatir po značenju. To je što se tiče mutevatira. Ima naravno posebnih dijela koja su sabrala mutevatir hadise u jednu zbirku. Šta je to ahad hadis? Ahad hadis je sve što nije mutevatir i to je većina hadisa. Znači, možda 95% hadisa spada u ahad. Ahad imamo tri vrste. Prva je mešhur, druga je aziz, treća je garib. Šta je to mešhur? Mešhura... Meni je žao da vas ovo prođe prije Buharijeve zbirke, jer sve ove vrste hadisa spominjat ćemo, pa ćemo reći recimo za ovaj hadis ovima kaže da je mešhur, a mi ne znamo šta je mešhur. Ili kažemo da je aziz, a mi ne znamo šta je aziz i tako dalje. Jako je bitno. Mešhur. Mešhura imamo dvije vrste. Mešhur terminološki, mešhur opći, hajde stavit ćemo. Šta je to mešhur, terminološki? Znači u hadisu kaže ulema, koji hadis u lancu prenosilaca ima u bilo kojem dijelu najmanje tri prenosioca ili više, ali nije mu te latir, to je mešhur. A mešhur inače, onako uspuno kažemo, u nekom slobodnom prevodu znači bi poznat. Da, recimo može biti, evo, šta ja znam, ashaba prenosi, idemo od autora. Autor je tu. Pa kaže on, ima prenosi od trojice. Tri. Pa ovi prenosi od četverice, ovi prenosi od šesterice. Znači imamo u jednom dijelu tri prenosioca. To je odmah šta? Mešhur. Dobro, hajde sad ovdje recimo ima četiri. Ima četiri, šest. Ali nije mutevatir, šta je to? Mešhur. Jel razumijete to? Ali pa sad, ako prenosi ovdje dva, onda je to aziz. Je to samo na to mjesto? Nije važno, na bilo kojim. Samo ne smije biti manje, recimo, ako prenosi jedan, onda je to garib. Na bilo kojem dijelu, može ovdje recimo jedan, evo, svi jedan. To je kakav garib. Ima recimo, evo ovdje recimo šta ja znam, 2, 4, 10. Koji je ovo? Aziz. Evo recimo ovdje imamo 4, ovdje 5, ovdje 10. Koji je to? Mešhur. A što mi je mutevatir? To sad ulema određuje da li je mutevatir po onome i da li je ova grupa dovoljna da to ima jedno pravilo određivanja kad i šta postaje mutevatir. Kada je dovoljna grupa, na četiri grupa? Ima nekad i ulema se razilazi oko nečega da li je mutevatir ili nije, to je tema druga. Ali mi sad utvrđujemo pravila. Jel u redu? E, slušajte mi sad. Znači, to je... A šta je ovaj opći? To je mešhur koji nije terminološki, nego hadis koji je poznat nekome ili nekoj skupine. Ali ne mora znači da on ima, možda nekad i slab potpuno biti. Evo recimo, većina ljudi poznati hadis, najmrže djelo koje je halal Allahu i razvod braka. Jel znate svi te hadise? Jel poznat? A on je slab.
to je taj opšti koji je poznat onako kao neterminološki, ali on nema veze sa ovim. Ne moraju. Ovo je po načinu, rekli smo, načinu dolaska do nas. Po svim hadisima. I sad ga ulema klasificira, recimo, poznata jedan hadis. Nije, evo, innem ala malu binijat. Djela se vredne prema namerima. Ha, idemo, tražimo. Okrenu zbirke, prevodno, tako dalje. Aha, našli smo. Prenosi ga jedan ashab. Omer. Prenosi ga jedan tabin. Jedan tabi tabin. I tek ovdje ga prenosi stotinu ljudi. Pa odmah ga klasificiraju. Koja je to vrsta hadisa? Ha? Garib. A had? Koja? Garib. Dobro. E idemo dalje sad. Idemo po prihvatljivosti. Da li je taj hadis prihvatljiv ili nije? Znači imamo garib. E sad vidite ovdje. Ostalo vam još da pojasnimo. Aziz je u redu, shvatili ste. To je dva ako ima negdje u bilo kojem dijelu prenosioca. E sad, garib. Ima takozvani garib, apsolutni garib. Šta to znači apsolutni? Znači, baš bukvalno hadis ima samo jedan lanac prenosilaca jednog ashaba. To je takozvani garib utlak. Apsolutni garib, njega ulema naziva fard. Fardun. Hadis koji ima samo jedan lanac prenosilaca jednog, takav je ovaj hadis i nema na malo binijat. Samo je Omer ga prenosi. A ima drugi garib, to je takozvani garib nisbi. Garib nisbi, to je znači garib u odnosu na nešto. Pa recimo kaže se tamo, ovaj hadis je garib od imama Malika. Znači ako posmatramo imama Malika kao prenosioca, od njega imamo samo jedan lanac prenosilaca. A od drugih imama imamo još drugi. Razumijete to? Ali dobro, to je sad. Važno je da znamo da je garib kad ima jedan i da ima tri. Dobro. I ostalo ovdje šta se pojasni? E sad. Sad smo utvrdili. Mi smo odredimo hadis ako je mutelatir. Ako je mutelatir, to pravilo zapamtite, svi mutelatir hadisi su vjerodostojni. Znači, ako se utvrdi da je hadis mutelatir, to odmah znači šta automatski vjerodostojan. Znači, ove ahad hadise mi istražujemo da li su, sad idemo po prihvatljivosti. Po prihvatljivosti ulema dijeli hadise na dvije vrste. Makbul, to su prihvatljivi, i mardud, neprihvatljivi. Makbul hadise ulema dijeli na dvije skupine. Sahih i Hasan. Čuli ste za Sahih, čuli ste za Hasan. Je li u redu? Definicija ću mi doći do definicije, to je sljedeće što ćemo. Znači, dijeli ga na Sahih, što znači vjerodostojan, i Hasan, što znači dobar. E sad, ove Sahihe dijele na dvije podvrste manije, a to je Sahih sam po sebi, Sahihom ne dati. On je, kad pogledaš lanac prenosilaca, recimo hadis idemo na malu binijat, idemo od tamo autora Buharije, pa dođemo do Omera, do poslanika, odgovara uslovima sahiha, on je sahihun lidatihi, sam po sebi dovoljan lanac da bude sahih. I u redu. I imamo drugu vrstu, pa je sahihun lidatihi. A to je, u stvari, Hasan, koji je pojačan drugim lancima prenosilaca i kažemo zbog tih pojačanja on bi mogao biti sahih. Ali sam po sebi je Hasan. Ali pojačavaju ga predaj, recimo imamo jedan lanac prenosilaca, onda nađemo u drugoj zbirci drugi, pa ta dva kad kompariramo, uporedimo, hadis je sahih. Ali ne sa jednim lancem prenosilaca, nego sa dva. Imamo i Hasan isto tako dvije vrste. Hasanun li dhatihi, sam po sebi. I imamo Hasanun li gajrihi, a to je isto tako. Ko
koji je slab, onako ima slabosti, ali pošto ima pojačanih predaja, lanaca, kažemo, ovaj hadis može će biti hasan. Mutevatir je sav, rekli smo, njega ne proučavamo uopšte. Čim se kaže hadis je mutevatir, to znači sahih. Za njega ova pravila njega ne dotiču. Ovo sad govorimo o ahad hadisima. Dunja luk je ostavio, ali nije zapamtio da je insan sretan bio kad je islam ostavio. Pojačavati samo hadisu svoju drugog lanca prenosilaca istog teksta, ili da može onaj pojačavati drugi tekst koji ga podržava. I tekst i lanac. Oboje mora biti. Jer šta nam vredi tekst čiji je lanac jednako slab kao i onaj? Ima pravila oko toga koji može, koji ne može, svaki slab hadis da bude hasan. Postoje pravila. Ovo je što se tiče tih prihvatljivih hadisa, nešto više nema. A što se tiče merdod hadisa, to je sve što nije hasan i sahih. Navode ih u ulema preko 50 vrsta, po raznim osnovama, ali zajedničko im je jedno. Nim ne može se po njima raditi. Znači tu spada daif, pa spada, ne znam, mursel, pa spada, ne znam, moldu, pa spada maklub, pa spada šas, pa spada muallel. Preko 50 tih nekakvi, ali učenjaci po osnovu razloga daju mu ime. Dobro. I čak Ibn Salah, jedan od najpoznatijih učenjaka po pitanju hadijske nauke, kaže ovi slabi, vrste slabih hadisa mogu se razastavati u nedogled. Jer svaki razlog slabosti može biti nova vrsta slabih hadisa. Hajde još samo jednu temu da odradimo, da znate šta je to sahih hadis. I to je to. Sahih hadis. Je svaki hadis koji ispuni 5 uslova. Pod 1. Da ima sened. Pod 2. Da je sened spojen. Pod 3. Da su ljudi u senedu pouzdani i precizni. Pod 4. Da ne bude šaz. I pod 5. Da nema skrivenu mahanu koja ga čini slabim. E sad ćemo pojasniti svaki šart. Pet uslova. Znači vidite da ovih pet uslova, da bi hadis bio sahih, 3 se odnose na sened. Šta je sened? Rekli smo lanac prenosilaca. Hadis ima 2 dijela. Ima sened, to je lanac prenosilaca. Čovjek od čovjeka i tako dalje. To je sened. I tekst. 3 uslova se odnose na sened, 2 uslova na tekst. Da bi hadis bio vjerodostojan. Šta je prvo? Prvi uslov je da ima sened. Šta to znači? Pa hoćemo, o čemu pričamo, imamo neku izreku. Da bismo utvrdili njenu vjerodostojnost, treba nam šta? Lanac prenosilaca do poslanika. Ako nemamo to, odmah svrstavamo hadisu šta? Slab. Slab, neprihvatljiv. Jel u redu? Dobro, našli smo sened. Gledamo drugo. Mora biti spojen. To se zove itisal. Itisal znači sened mora biti spojen. Šta to znači? Mora svaki čovjek u senedu da kaže rekao mi je ovaj, čuo sam od ovog, prenosim od ovog. Ako nema toga, ili ako među prenosiocima ima prevelika razlika u godinama, jer zna se da se nisu sreli nikad tako dalje, mi kažemo taj sened postoji, ali nije spojen i taj hadis je slab. Ne možemo ga prihvatiti kao takvog.
E sad ću vam objasniti zašto je Buharijeva zbirka iznad ostale zbirke. Ulema kaže, dovoljno je da između dva čovjeka postoji objektivna mogućnost da su se sreli. Znači, živjeli su u istom mjestu, zna se da je taj posjećivao to mjesto kad je ovaj bio tu. Znači, postoji mogućnost da se sreli, iako nemamo pismeni trag da su se sreli. Razumijete to? Na hađu, na primjer. Znači, da postoji objektivna mogućnost. I hadis je, ako postoji ta mogućnost, šta? Vjerodostojan. Međutim, Imam Buhari u svoj sahih nije htio uvrstiti hadis da ako ne bi imao potvrdu da su se sreli. Više nego što se traži. Razumijete to? Imam Buhari u drugim zbirkama. Imao je hadisa takvi, nije problem. Ali on za ovu zbirku nije unosio osim što imao potvrdu da su se sreli. I zato su njegovi senedi iznad i muslimovog i ostalih zbirki. Dobro, kažemo mi naše senede. Ljudi su spojeni, znači prenose jedan od drugog. Idemo sad da istražujemo kakvi su prenosioci. Prenosioci hadisa moraju imati dva uslova. Pouzdani, drugo, precizni. To se zove adl, al-adlu, al-adana i adapt. Ako recimo, prenosilac nije pouzdan, recimo, nije musliman uopšte. Takav hadis se prihvata. Ili je musliman, ali grešnik. Ne prihvata se takav hadis. Mora biti pouzdan. Znači ono što mi možemo da vidimo, Allah zna svačije odluči, ali ono što mi znamo, Imam Malik nije htio da prenosi od jednog prenosioca hadisa 15 godina. Pitali ga zašto? Kaže, jednostavno, ne vidim mu na licu nur znanja. Nema neke zamirke. Tako. I jednom kad je išao na hač, vidio je tog čovjeka kako sjedi kraj zemzema, i govori nešto o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kad god spomene poslanika zaplače. Kad je to vidio, on je počeo pisati hadis od njega. E to je taj adal. Da bi prenosilac bio pouzdan, mora ispuniti tri uslova, slušajte koje. Čuvanje velikih grijeha, neustrajavanje u malim grijesima i čuvanje od svega što narušava ugled. Znači, potvrdilo se da radi da je počinio veliki grijeh, ne znam, blud, alkohol, tako dalje. Njegovi hadisi otpadaju svi. Utvrdilo se da je ustrajalo malim grijesima i tako dalje, ne pazi na to, nego je hadisija to desi. Radio je nešto što narušava ugled inače, što ne priliči ljudima koji se bave islamskom, ne tako dalje, hadisija to desi. Znači, možete zamisliti koji su teški uslovi da bi bio čovjek prenosilac u nekom hadisu. Tajir. E sad, pitao si me kako slab hadis može biti hasen. Ako je hadis slab zbog toga što nema sened, ne može biti hasan nikada. Ako je hadis slab zato što nije spojen, ne može biti hasan nikada. Ako je hadis slab zato što je prenoslac nije pouzdan, ne može biti hasan nikada. E sad ćemo vidjeti kad može biti hasan. Drugi uslov kod prenosioca je da precizno prenošenje. Precizno šta? Znači da riječi hadise prenosi precizno. I ulema je prije imao ispit. Ebu Hurajre, recimo, Ebu Hurajre su napravili ispit. Ebu Hurajre prenio puno, najviše prenio hadisa, oko 6000.
halifa jednom prilikom dođe, dovede, pozove Abu Hurajru, stavi čovjeka iza zastora, da Abu Hurajra kaže 100 hadisa na pamet. Iza zastora zapisuje pisar tih 100 hadisa. Sve, od reči do reči. Halifa saslušao, Allah te nagradio, ovako, onako, ono, sve to. Ne zna Abu Hurajra da piše. Pozove ga posle godinu dana ponovno. I ponovo da mu kaže hadise, a pisar čita. Sve mu je ponovio hadisa riječ do riječi. Bez dodatka, bez izmjene riječi. Jer ona kaže, nije dozvoljeno mijenjati tekst hadisa, riječ u hadisu, a ako je prenosilac mijenja, onda treba da napomene. I zato mi već vidjećemo u Buhari, obilje hadisa, prenosilac prenosi, pa kaže tamo riječ, kaže ili ovu riječ. Kaže u nama jezika, to su sinonimi. Isto znači, a prenosilac nije siguran je li ovo ili ono, on napomene, nisam siguran. Mora se znati. E sad, kako ulema zna da je neko precizna ili nije? Tako što je ulema prije spisala zbirke po musnedima. Šta su musnedi? Musnedi su prvi način pisanja hadisa. Hadise, kada je počeo se zapisivati po musnedima. A to je, da imamo jednog prenosioca, Ebu Hureyru recimo. I sada mu hadis prenosi sve njegove hadise. Bez obzira, vezane za kamatu, za namaz, znači što ću, za ovo, za ono, ne to. Ebu Hureyra njegove hadise, Ebu Bekr njegove hadise, ono. I sada, mi imamo sve to i upoređujemo hadise jedni drugi. I znamo, recimo, ako 10 ashaba prenosi jedan hadis tako, ovaj ga prenosi drugačije, mi znamo, i ovaj često za stranije, onda ulema kaže, taj čovjek nije precizan. Razumijete me? Nije precizan. E, ova preciznost ima je dvije vrste. To je preciznost pamćenja i preciznost pisanja. Znači, ulema nije uslovljavala da prenosioci hadisa pamti hadise na pamet sve, ne? Ali morali su imati takozvane temelje. Šta su temelje? Temelj u hadisu to je rukopis iz kojeg prenosilac čita. On mora biti sačuvan i ako su sačuvani ti, recimo dok si ja kao učenik, sjedim ispred nekog alima i pišem te hadise. Nije uslov da ih znam na pamet, ali dovoljno je da sam siguran ono što čitam to i da ne mijenjam ništa. To su dvije vrste te preciznosti. Ako je prenosilac malo manje precizan, onda je njegov hadis hasen. Ako je potpuno precizan, onda je sahih. E sad me pitaš ovdje, jedini slučaj kad slab hadis može biti hasen, to je kad kažemo da je hadis slab zato što mu prenosilac nije precizan. I onda mi nađemo tamo još jednu predaju koja bi mogla nama govoriti, evo redu, ovaj puta je bio precizan. E pa kažemo, u redu, čovjek je dobar vjernik, pouzdan, imamo sve, samo nije malo precizan, ali imamo ovdje vamo predaju koja kaže da je tak bio precizan i kažemo, dobro, to je hasen li gajri. Samo u tom slučaju može biti hasen li gajri. Znači, drugi čovjek koji ovaj, na osnovu kojeg zaključujemo, evo redu, ovaj puta je prenio u redu, zato što ima taj drugi isto prenosi. To je što se pite prenosio od hadisa. Može li tekstom? Može tekstom, ali onda nam ovaj ne treba, ako mi imamo tekst koji je ovaj odrijeći. Sam za sebe ovaj dovoljen. Dobro. Ovo što se tiče seneda, ova tri uslova. A što se tiče teksta, to je četvrti uslov, to je da ne bude šaz. Šta je šaz? Šaz znači zastranjivanje. Zastranjivanje. A to je, slušajte, šta je definicija šaza? To je da vjerodostojan, pouzdan prenosilac prenosi nešto što prenosi suprotno onome koje je vjerodostojniji. Ali razumijete?
čas, znači prenosilac je pouzdan. Nema šta, mi kad gledamo sened, u redu, sastavljen sened, vamo imamo pouzdan prenosilac, precizan. Međutim, šta se dešava? Mi nađemo tamo da je neko ko je jači od njega, precizniji, prenosi drugačije. A ne možemo ispojiti. Šta ćemo tad? Tad kažemo da je ovaj hadis je slab, zato što se kosi sa vjerodostojnim i zato se zove šas. Znači, vjerodostojan prenosa za stranje. Postoje vama taj prenosio? Ne. Ne, zato što za preciznost, kažu, nema nije uslov da ne pogriješi nikad, nego da ne griješi puno. Da se može da ovo drugi koji je pogriješan? Odmah, automatski se ide na ovo koji je slabiji. Automatski. Znači, to odmah tako ide, to takozvano tuhme ide za ovaj, onoga koji je slabiji. Koliko najviše ima poslanika za ono koje je zabilježio zbirku? Do Buhari ima, recimo ima Mahmed, ima dosta sa tri lanca, sa tri čovjeka. Kod Buhari ima četiri, uglavnom pet, pa nekad do šest, tako. A ima jedan par trica, takozvana trojka ima, zove se Senet Fulafi. Senet sa trojkom. Ima zlatni niz. Zlatni niz je posebna tema, znači, gdje je ona raspravila koji je zlatni senet, takozvani. Pa ima recimo većina, drži da je to, ne znam, ima Malik kod Nafi od Abdullaha ibn Omara. To je ta linija. Međutim, većina u ovome hadise na stanovištu da ne postoji senet koji je apsolutno najbolji, zlatan, nego preferiraju da svaki muhaddis ima svoj zlatni senet. Znači svaki muhaddis ima neku svoju liniju od poslanika koja je najjača. I kad prenosi od toga kada je to njegov zlatni senet. A ima vam druge neke puteve kojim je došao do hadisa koji su malo manje snažni od toga. Dobro. Je li u redu šta je šaz? Peto, mu'allam, to jest da nema skrivenu manu. Šta znači skrivena mana? Skrivena mana znači da je čovjek ne može otkriti od prvi. Nego da ima jako puno. I ovaj dio, ovaj peti šart, to je najteža oblast u hadijskoj nauci. I kaže ulema uopšteno da u historiji islama možda 10-15 učenjaka možeš navesti da su bili zaista majstori u ovom dijelu mladog hadisa. Nekad se dogodi, ima slučajeva, da mu hadisi kažu hadis je slab, ali ne možeš mu naći razlog ova četiri. Nego jednostavno je zato kad je došao jedan učenjak ko kaže njemu kako to vi mu hadisi kažete ovaj hadis je slab, ovaj hadis nije slab, na osnovu čega? Kaže on, evo ti hadis. I idi to, mi to navedo njemu četiri alima hadisa. I pitaj, je li hadis vjerodostojan? I pitaj zašto? I on je odšao, pitao, svi su mu rekli hadis je slab, a nisu mu rekli zašto. Nisu jednostavno osjećali hadis slab. Kaže, tako je bilo. Kaže on njemu, šta si ti po zanimanju? Kaže, zlatar pravi novac. Pa kako znaš koji je zlata, čim pipniš onaj, dovoljno da ga vidiš, lažnjak ili pravi. Kaže, pa znam tako. Tako kaže, i mi znamo. Zbog tih godina sa hadisom. Jednostavno se navikne na izreke, navikne se na senede. I odmah upada u oči sened koji je ono strči. Nije po nekom redu, znaju ko je od koga prenosio, šta je od koga prenosio, na koji način, tako dalje. I odmah osjeti, i zato je jako bitno kod hadisa. Možda najvažnija stvar. Uvijek, ali baš uvijek, nekoliko čovjek ima znanje, oslanjati se na velike velikane muhaddise, kao što imam Buhari, kao što imam Tirmizi i tako dalje. Imam Muslim je bio, imam Muslim, pa je dolazio imamu Buhari i pitali ga šta kažeš za ovaj hadis, pa on bih im pojasniti tamo vam, pa bi imam Muslim zagrlio ga, poljubio ga, dozvolim da ti poljubim stopala, ti si imam, ti si ovaj, imam Muslim. Imam Tirmizi i Tirmizi vam sunenu stalno imaš i da kaže, pitao sam Muhammeda ovom, ali s kojim Muhammed? Buhari, učitelj njegov.
Pitao sam Muhammeda ovom hadisu, rekao mi tako i tako. Jako bitno, to su ljudi, ima nešto što se zove praksa, to su ljudi saživjeli se sa riječima poslanika, njihova krv, njihova meso, njihov jednostavno krvotok, i oni osjećaju čim čuju tekst. I zato mnoga ulema, ovako to vama kaže, kaže da ovo mutevatir, jahad, šta je mutevatir, šta je ahad, kažu to u principu mogu osjetiti zaista samo muhaddisi koji život provedu u hadisu. Znači baš osjećaju šta je, kako je, kuda je, odakle, tako dalje, tako dalje. Zbog te pete stavke u stvari ona je ocena hadisa i štihad. Svakako. Samo zbog njega tako je, ovo drugo stavke, ima šta ovo, ako je tako. Pazi, ili ima pas stvari oko kojih ulema o preciznosti prenosi lance, recimo. Sve će li jedan pol za to drugo mjesto? Jeste. Jako se razilaze oko toga, jer koliki je stepen pouzdanosti, da li je on za Hasena, zašto tolika razlika među hadisa, neko kaže Daif, neko kaže Hasan? Upravo zato što je kod jednih njegov štihad ga dovede da je ovaj prenoslac njegov hadisu za Hasan hadisa. Onda ima slučajeva, recimo, da ima prenoslaca koji su u jednoj fazi svoga života bili Hasan prenosioci, a u drugoj fazi slabi. Recimo, nepoznati slučaj jednog alimu hadisa, Ibn Lahija, on je jako puno prenio hadisa. Međutim, doživio je jedan problem, a to je da mu je izgorjela kuća i knjige u kući. I kažu učenjaci, svi prenosioci od Ibn Lahije koji su prenosili prije sagorjevane knjiga njegovi, on je osnovac koji je prenosio, jer je hadis hasan. A svi koji su prenosili poslije, to su slabi hadisi, jer tad je već počeo brkat senede i metnove i tako dalje. I to. A ako ne znamo da li je taj prenoslac od njega prije ili poslije, i da nije ne slabi. Zato što ne znamo. Samo oni koje znamo od njega. I tako. Dok li budu knjige koje se reda hadijska djela, znači ko onaj broj prenosilca u lancu prenosilca, rećemo Buharija ima šest. Od 4-5. Koja je krajnja knjiga koja se uzima kao neko jako hadijsko djelo sa najviše ti prenosilca u lancu? Gdje je stalo to? Nije stalo ni danas. I dan danas imaju senedi do poslanika sa sve. I kad hoćeš napisati knjigu hadisa, moraš imati senet takav. Nemo pazi, danas... A on može biti Buhari, on mora da napisati ovu ljudu samo od Buhari. Vidi. I danas postoji takozvane knjige usulne. Temelji, na osnovu kojih ljudi preuzimaju. I znam čovjeka koji je u Bosni ovdje, koji ima tu i džazu, ima senet do poslanika sa sobom. Znači senet, tačno ima sve odakle, koje je do Buharije, pa onda dalje od Buharije se proučava se. Ali za vjerodostojnost hadisa je dovoljan senet od autora knjige, to jest Buharije, do poslanika se. To se proučava za vjerodostojnost. A sve preko toga je više onako kurtoazija u smislu da je to počast, onako, ali nije važno za senet. Znači nije važno za senet. Autor knjige je važan za senet. Recimo Ibn Tejmije koji je živio u 6. vijeku 7. ima hadise sa svojim senedom do poslanika se. Ali u principu to ne utiče i na vjerodostojnost, ono što je važno od ovih autora, prvih koji su zabilježili, ima pisne tri. E sad, nas interesuje knjiga od autora, šta je s njim? Svaka hadijska zbirka ima svoje lance prenoslaca. Ne s hadisi u njoj, nego hadijska zbirka. Pa se tačno zna, recimo, ima i razlika nekad. Pa zna se, evo, najpoznatiji primjer Buvata i Mama Malika. Ovaj koji je preveden je rivajet, odnosno predaje od Muhammeda ibn Hasana i Šejbanija, koji je bio jedno vrijeme kod imama Malika, preuzeo od njega, preslušao Muvata i prenio to što je prenio. Međutim, poznati rivajet koji je došao u Andalus i koji je bio vijekovima u Andalusu od imama Malika, to je od Jahja ibn Jahja'a, koji se razlikuje u mnogome od ovoga što je prevedeno na bosanski jezik. Razlikuje se u čemu?
Pa prvo se razlikuje, evo ja sam konkretno poručivao ta dva rivajeta, razlikuje se prije svega u rasporedu poglavlja, u naslovima, u broju hadisa, razlikuje se. Ima hadisa kojih nema ovamo, ima tamo kojih nema ovamo, a što je razlog tome? Razlog tome što ima Malik napisao Al-Muvatta i podučavao ga ljude 30 godina. I svaki put kad bi podučavao ljude, nešto bi dodao, nešto oduzeo, nešto promijenio, kod svaki čovjek. Ali onaj rivajet koji je poznat i zadnji, koji su prenijeli u Andalus, to je upravo taj rivajet, zadnji, i na tom rivajetu su urađeni svi komentari Muvatta Imama Malika. Ovaj komentar, ovaj dio koji je preveden, on je prvi put došao u javnost 1988. ili 9. To ga uradio kao doktorsku disertaciju, našao rukopis Muhammed ibn Hasan al-Shaybaniya, doktor hadisa koji je nama predavao tamo. To je njegova bila doktorska disertacija, našao rukopis tog rivajeta Muvatta. Znači nije uopšte bio poznat taj rivaj, 15 vijekova praktično. To vam navodim samo kao primjer. Također imam Buharija, ima svoje prenosioce, najpoznatiji i tako dalje. I naravno da je najpoznatiji rivajet Buharijevog sahiha, onaj na koji je Ibn Hadžar napisao svoj komentar. I po tom rivajetu mi ćemo ovo raditi. Jer Ibn Hadžar, njega učenjaci inače nazivaju specijalistom za Buharijev sahih. I on je 23 godine proveo sakupljujući razne predaje Buharijevog sahiha i tako dalje. I izabrao je naravno najvjerodostojniju, a što je najvažnije, opisao je sve razlike u drugim predajama Buharijevog sahiha. Pa on kaže recimo, a u predaji od tog nema bismile recimo, a ovom ima. Ili tamo kaže ovom nema naslova, ovom ima, ovom nema ajta, ovom ima i sve to opiše fino, tako da Ibn Hadžar, osim što je prokomentarisao Buhariju, sačuvao je sve nekakve izgubljene predaje od samog sahiha. Radi Allahu anhu. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabina Muhammad.